i startovali smo od početka, od druge lige, gdje smo u toku sezone zauzeli prvo mjesto sa maksimalnim učinkom, ali zbog ove čitave situacije prvenstvo je prekinuto i shodno situaciji kako se dešavala, Rukometni savez Srbije je morao da proširuje lige zbog nekih svojih situacija koje su imale, pa je tako i ekipe su igrale baraž. Nije bilo direktnog plasmana, nego su ekipe igrale baraž i mi smo igrali baraž za prvu ligu Sever sa još dvije ekipe, sa Lakijem iz Crvenke i Ravangradom iz Sombora. Maksimalan učinak je bio, obe utakmice smo pobedili, tako da već od 10. oktobra startujemo u prvoj ligi Sever.